أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Svaki musliman je dužan da on obavlja 5 dnevnih namaza. Dosta musliman, oni obavljaju namaz i jedan veliki dio od tih muslimana, oni ne znaju arapskog jezika. To znači arapski jezik nije njihovi materni jezik i onda oni ne znaju prevod i kada obavljaju namaz i onda oni ne znaju šta oni uči, oni ne znaju šta oni traži od Boga. I ovo je jedan veliki razlog što dosta ljudi oni ne dobijaju ukus u namaz. Allah što je on naredio nama za namaz da treba da mi obožavamo njega, on kaže u časnom Kuranu وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, a ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. Časni Kuran kada priča taj an-nas, džin i nas, ovo je jedan način govora. An-nas se kaže za obični ljudi i džin se isto koristi za bogati ljudi kao veliki narod, veliki ljudi. Za njih časni Kuran kaže džin, ali suština je u tome da oni su isto ljudi. Samo oni sebe odvoji od običnih ljudi, zato Kuran ni govori kao džin. I ovdje Allah kaže, ja nisam stvorio obični ljudi i ovi koji misli sebe da oni su veliki, koji misli da oni odvoji od običnih ljudi, koji ne druži sa običnim ljudima. Allah kaže, za svi ja sam vama stvorio da mene obožavate. I ako ovo uzimamo obožavanje, to znači treba svi da mi pokoravamo Allah Đelešanuhu. I časni Božji poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on donio Božju poruku i objasnio sve ovo što Islam traži od nas. I običani Mesija al-Islam nama rekao, svaki stvar što Allah nama naredi, na taj stvar on stavio ukus. I ako mi ne dobimo ukus, to znači krivnija leži u nama. Nešto nije u redu kod nas. I šta se tiče taj naredba je završena. Naprimjer, Allah stvorio nas hrana, odnos, ako muž i žena za taj odnos ne donesi plodove, nema ukus, onda taj svadba se pokvari. I to znači, ako je ukusno, onda je lijepo. Isto hrana, kada mi jedemo, ako ne dobimo ukus, to znači možda mi smo bolesni.
I kada je čovjek bolesnik, ne može da jede i nema on ukus. Isto u namaz. Allah stvorio ukus zato što namaz je jedan odnos među Boga i među roba. I to znači gospodar i na druge strane Božji robovi, to treba da imaju istinski odnos. I ako nema odnos, onda to znači da se pokvari svrh za stvorenje čovjeka, kako ja sam učio da Allah kaže, ovo je svrh vaš da vi postanete moji robovi. I zato mi kao muslimani, mi treba da nađemo taj način kako bi mi dobili ukus u naš molitva, u naš namaz. I ukus to postoji, samo treba da mi tražimo i jedan najbitan način, razlog je, kao sam rekao, naš jezik nije arapski jezik. Arapi, oni to već znaju šta znači Allahu Akbar, šta znači Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bilo koji dio namaz, oni to znaju. Ali drugi nacije, mi smo dužni da mi obavljamo namaz na arapskom jeziku, zato to je sunnet od časnog poslanika, ovo naredba od Allaha, ali mi smo isto dužni da mi znamo prevod. I kada mi obavljamo namaz i da mi znamo šta mi slavimo, šta mi hvalimo Allaha, i kada mi kažemo Allah je najveći, Allah je najveći, Allahu Akbar kada se kaže, i onda nama bude puno jasno i možemo da mi imamo ponos da moj gospodar, on nije kao jedan običan čovjek, kao jedan predsjednik država i kao sada, na primjer, najbogatiji, najmoćniji čovjek u svijetu. On je najveći od svih. I onda čovjek kada traži od takvog bića koje je gospodar svih svjetova, onda on mora da misli od koga ja tražim. On ima moć. On ima moć nad svim stvarima i on može da mene pomaže. I zato ja sam mislio da mi treba polako prođemo jednom kroz namaz, i kada mi obavljamo namaz i kako mi počinemo namaz, i ako bi znali prevod, i onda malo po malo mi bi dobili taj ukus koji je Allah već stvorio. Zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za njega se kaže, kad god on imao neki problem i teškoće, i onda on rekao isto za Bilal da se premaš mjesto za moj namaz i neka da mi olakšamo svoj problem, uzi obdest i obavlja 2 rekata. I na primjer isto na bitka na Badr, koja bi bila prva bitka, i muslimani tada su bili dosta slabi i nemoćni, i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on više vrijeme potrošio na namaz. I zato onda Allah rekao u časnom Kuranu, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, vi ste bili dosta slabi, zaista Allah vas pomagao u Badr kada ste bili slabi, ali taj pomoć dolazio kroz molitva od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I časni poslanik, on je uzor za nas, i zato mi treba da pokušavamo da slijedimo naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Časni Kur'an u početak se kaže Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum
ينفقون. Ovo je knjiga u koju nema sumnje, upućuje bogobojazne koji vjeruju u nevidljivo i obavljaju namaz i udjeljuju od onoga što im mi dajemo. To znači u početak časnom Kur'anu je naredba za namaz. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on rekao, namaz dovodi vjernika u vezu sa njegovim gospodarom. To znači kroz namaz mi možemo da pravimo odnos, mi možemo da pravimo veza sa Bogom i čim mi stignemo do taj nivo, onda naš namaz neće biti prazan, naš namaz će biti ukusan i mi ćemo dobiti taj ukus što Allah stvorio za namaz. Naprimjer, kada mi vidimo naš način obožavanje i način obožavanje od ovih drugih ljudi, recimo, naprimjer, kršćani, oni idu poslije 7 dana i nešto oni ponavljaju i kod ostalih vjera isto nešto pjevaju, nešto sviraju, imaju neki muzika, a samo ako mi pričamo sa drugih ljudi i ako samo mi pokažemo ni naš molitva, naš namaz, onda ovo stvar se pokazuje koliko naša vjera je završena, a ostali vjere su daleko od toga šta se tiče ovo način obožavanja. I, na primjer, ako uzimamo samo azan, kada se muezzin uči azan, i to isto pravi jedna ogromna razlika sa islami i sa druge religije. Na primjer, nešto oni sviraju, šta je to, donesi neka poruka, sada svaki čovjek nosi muzik sa sobom, ako crkva isto svira tan, nešto ovakvi neki stvar, to znači nema nešto posebno u tome. Ali islam je taj vjera koja je završena vjera. Islam je taj vjera u koju Allah skupio sve prethodne učenje koje su bili potrebno da ostane za budućnost. I zato kada mi slušamo poziv prema namaz i taj poziv je toliko snažan, na primjer Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah je najveći, ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu an la ilaha illallah, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha, svjedočim da nemam drugog Boga osim Allaha, ašhadu anna Muhammadar Rasulullah, ašhadu anna Muhammadar Rasulullah, svjedočim da je Muhammad sallallahu alejhi ve sellem Božji poslanik, svjedočim da je Muhammad sallallahu alejhi ve sellem Božji poslanik. Hayya alas salah, požurite na namaz, dođete na namaz. Hayya alal falah, dođite na spas. To znači namaz donesi spas za nas. I onda na kraju opet Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allah je najveći, nema drugog Boga osim Allaha. Imam Mahdi alejhi selam rekao, naš namaz počene sa Allah i završava sa Allah. Da vidite, namaz kada se kaže Allahu Akbar, to počene sa ime Allah i la ilaha illallah i na kraju opet ime Allah. To znači, i onda na sabah namaz kada ljudi spavaju, onda ima još dodatne riječ as-salatu khairum minan naum, to znači namaz je bolje od spavanja. To je taj svrh, to znači namaz i taj poziv je da Allah nas spasi. Taj poziv je da mi treba da idemo i da stvorimo taj odnos sa naš gospodar. I zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže,
kada vi obavljate namaz, vi treba da budete na ovo stanje kao da vi gledate Boga. I ako niste na ovo nivo, onda treba makar da mislite da Bog gleda na vas. I to znači, ako mi tako mislimo, onda, na primjer, ovi što dolazi razni mišljenja tokom namaz i čovjek može da oslobodi sebe od ovih mišljenjima. Na primjer, ako bi čovjek više misli o tome da Bog mene gleda, ili da on misli da ja gledam sada Boga, i onda njegov pravac će biti prema Boga. Na primjer, kada mi počinemo namaz sa Allahu Akbar i opet Allah je najveći. To znači, onda čovjek treba da sebe smatra kao on je ništa. Zato što Allah je najveći, on nije najveći. Ako on ima neke vrline, to je samo Allah dao. On može da uzi nazad. Zato ne smijemo da imamo bilo ponos za Bog, bilo koje stvar, za Bog lepota, za Bog bogatstva, za Bog bilo koja vrlina što je Allah nama podario. Zato što on je najveći. I onda kada se počinemo sa namaz, onda mi učimo Subhanaka Allahumma wa bihamdika, slavljen moj Božje sa svojim slavom. I to znači opet mi počinemo da se slavimo naš Gospodar. I kada mi obavljamo namaz, kada mi počinemo namaz, onda treba da mislimo o tome. Naš Bog je bez grešaka. Naš Bog je pun sa lepotom, sa vrlinom. I onda se kaže Vatabaraka smoka, blagoslovljeno je tvoje ime. To znači Allah, naš stvoritelj, njegov ime je blagoslovljen. I zato Allah se kaže taj riječ koji ima najviše lepota, sve ima blagoslova. I ako nama treba bilo koja vrsta blagoslova, to možemo da nađemo kod Allaha. I onda wa ta'ala jadduka, i nedostižna je tvoja veličina. To znači njegova bića je iznad od svakog stvar. Svi mi treba da njega pokoravamo. Wa la ilaha gairuka, i kada smo priznali da sve slava pripada njemu, sva hvala pripada njemu, onda to znači kada je on je naš Gospodar, onda wa la ilaha gairuka, nema drugog Boga osim Allaha. Osim tebe drugog Boga nema. I Islam, kada se kaže ovo religija i mazhab, to znači put. I kada se kaže put, i put mi koristimo za putovanje. I religija nama vodi prema Boga. I zato taj religija ne može da završi svrh ako ne pravi odnos sa Bogom. I zato ovo Islam je taj religija koja nama uputi prema Gospodaru. Onda se kaže auzu billahi mine šeitanir rajim, otičem se Allahu od prokletog šetana. To znači mi tražimo zaštita od Allaha. Kada mi počinemo namaz i kažemo u početak auzu billahi mine šeitanir rajim, to znači mi tražimo otičište kod Allaha. O moj Gospodar, ti nama dadne kao da mi dobimo kod tebe spas od šetan. Šetan možemo da mi tako shvatimo, na primjer, ako vi idete sa svom neki djece koja je mali i na druge strane dolazi neki čuko i on ste
on strahuje, onda trči do vas da vi uzimate na svom krilu, vi bi uzeli i to znači on dobio otočište kod vas. Isto tako čovjek je slab i šetan je kao pas, kao čuk i mi treba da tražimo otočište kod Allaha. I onda to znači tako mi uđemo u namaz, da ne uhvati nama neki razne mišljenje, nego da mi treba da uvijek budemo kod Boga, da on nosi nas na svoje krilama. I onda se počne Bismillahirrahmanirrahim. I ovo surat Fatiha. Fatiha to znači kao vrata. Kada se kaže Fatiha, to znači nešto kao da vrata da mi uđemo. I časni Kur'an govori da surat Fatiha je majka časnog Kur'ana. Ali Fatiha je samo toliko mala sura, ima samo 7 ajeta. To znači ovo je suština časni Kur'an. I ovo počne sa Bismillah. To znači u ime Allaha milostivog, darovaca bez traženja sa milosnom. I kada mi kažemo u ime Allaha i mi smo u namaz, mi počnemo sa ime Allah koje je milostivog. Milostivog to znači ona koja stalno samiluje. I kada i zato je nama isto bio rečeno, a svaka posao, sve stvari što mi počinemo da radimo, to treba da radimo sa Bismillah. Naprimjer, ako jedemo, pijemo, obučimo, šta god mi radimo, to treba da radimo sa Bismillah. I ako bi smo činili tako, onda Allah bi stavio blagoslova. I kao sam rekao, časni Kur'an je kao suština surat Fatiha je suština za časni Kur'an. I kada se počne surat Fatiha sa Bismillahirrahmanirrahim, ovo je prvi ajet, onda se kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin. To znači sva hvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova. I obično surat Fatiha je taj sura koja treba da mi na svakom rekatu treba da učimo surat Fatiha. I nema namaza bez Fatiha. Naprimjer, ako čovjek svaki dan jede ista hrana, koliko dan bi jeo, poslije par dana nama bi dosadio. Ovi narod od Musa a.s. kao časni Kur'an kaže, Allah nije podario jednu hrana, oni nisu pokušali, nisu tražili, ali to je samo dolazi od Allaha, ali nije dosadio. Onda oni su rekli, mi ne možemo da jedemo ovo ista hrana, neka moliš od Allaha da nama podari nešto drugo. I surat Fatiha, možda neko misli šta je svaki dan na svakom rekat mi učimo isti sura, isti riječi, ali surat Fatiha je kao jedna mora. I surat Fatiha je pun sa znanjem. I mi kada klanjamo namaz i onda kada čitamo surat Fatiha i ako znamo prevod, ako mislimo u tome kao Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu. Naprimjer, čovjek onda misli na sebe, šta je Allah njega podario, zdravlje, znanje, on ima dom, on ima kuća, on ima porodica, onda on treba da misli na neki drugi ljudi koji nemaju ovo Božje blagodati. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada vi vidite ovo svjetski
stvari, a onda uvijek gledate na tih ljudi koji su slabiji od vas. I Allah kaže, ovo treba da vi svakom namaz treba da kažete sva hvala pripada Allah. Ne pripada hvala mene, nego samo Allah. Ko Allah? Gospodar svih svjetova. On je vladar nad svih svjetova. On je gospodar nad svih svjetova. Onda dalje se kaže Ar-Rahman i Rahim, milostivom, darovatstvo bez traženje sa milosnom. Maliki Jaumiddin, vladaru sudnik dana, Iyaka nabudu va iyaka nastain, mi jedino tebe obožavamo i jedino od tebe pomoć tražimo. Ihdina sirat al-mustaqim, uputi nas na pravi put, sirat al-lazina an'amta alejhim, na put oni kojima si dao blagodati, gairul magdubi alejhim waladdallin, na koji se nije srdžba izlila i koji nisu zalutali. Surat Fatiha, kao sam rekao, ovo je suština časni Kur'an. I na ovo sura ima, ovo je prva sura časnog Kur'ana na koje objašnjava 4 glavna atributa. Ko su ti 4 glavna atributa? Rabbul Alamin, Rabbil Alamin, to znači gospodar svih svjetova. Ovo znači da je Allah sve stvorio i onda sve postepeno odgaja prema završenstvu. Naprimjer, on je gospodar svih svjetova, on vidi šta je nekome potrebno i, naprimjer, ako je nešto bio potrebno poslije 1.000.000 godina, on to naprijed već napravi. Ispunio svoje potrebe, svoje stvorenje. Šta god je on stvorio, on ispunio svoje potrebe. I zato se kaže on je Rabbil Alamin. Naprimjer, ovo jednom vrijeme prije nekoliko 1.000.000 godina bio dinosaur i sada na ovo doba odakle ovo nafta i ul i to sve, ovo je sve od dinosaur. I kada nije bio potreba, onda je pogodio neka katastrofa na zemlji, ovi svi su poginuli i sada, na primjer, isto ovo jedno vrijeme bio ugal i onda ul i to znači sve stvari šta god je bio potrebno za život na ovom svijetu, Allah to već napravio unaprijed. I zato on je Rabbul Alamin. Rab to znači taj gospodar koji odgoji od isto kada je on stvorio čovjek, on ispunio sve potrebe. Ar-Rahman, to znači milostiv. Ovo Božji atribut se koristi, na primjer, da prije nego on stvorio čovjek, on ispunio sve stvari i čovjek uopšte nije trudio. Na primjer, za čovjek, za život bio potrebno hrana, vazda, ovo sunce, voda, to sve stvari, a mi nismo nešto napravili za te stvari. I ovo što je, na primjer, mi ne služimo, mi nismo nešto radili, da je bio ovo neka naknada od Allaha, nego bez nas trud i bez nas traženje, on nama to daje. Zato časni Kur'an isto govori za Ar-Rahman. Časni Kur'an kaže Ar-Rahmanu allamal Kur'an khalaqal insan allamahul bayan. Rahman, beskrajno milostivi, darovac bez traženja, poučava Kur'anu
stvorio je čovjeka i učio ga govoru. Kada mi vidimo drugi Božje knjige, a druge verske knjige, nema ni jedna knjiga koja kaže Ar-Rahman, on je stvorio čovjek. Samo se kaže kao da Bog je stvorio čovjek. Ali ovdje časni Kur'an pravi razlika. Časni Kur'an kaže Ar-Rahman. Halakal insan, on je stvorio čovjek. Al insan, jedan značenje može bude isto kao on stvorio jedan poseban čovjek. Šta to znači? To znači časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I Ar-Rahman kada uzimamo druge značenje, zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao časni Kur'an ima više značenje, onda može da kao da obični čovjek. I Allamahul Bayan, učio ga govoru. To znači Allah naučio čovjek da on govori. To je on odahnio čovjek da on govori. I zato ovo su na primjer Rabbul Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Rahim to znači kada je Allah nama stvorio, onda on nama isto dao osobine da mi treba da koristimo taj osobine. I onda kada mi trudimo nešto, onda on dadne nama, onda